Ramza i Milota ode iz Donje Jukića su areni za petu borbu, peti pare, neka buduje pripreman Kukan od Dušića i Šaronja ode koalicije Bračanac. Ali sad. Ovo je ovaj donji. I šta kaže Rade, Rade. Onaj što miži, to je Milota. Vidi Tokića što se smiješi, vidi Tokić, tako je, svaka čast, čestitamo, vjerovato, Rade, gotovo. Čestitamo Tokiću i Ramace. Bun je bio i pobjedio agresore. Idemo mi sa petom borbom, pozivamo Dušiće sa Kukanom i koalicija Bračanac sa Šaronjom. Thank you.